Nova industrijska CNC mašina puštena je u rad u tehničkoj školi u Pirotu u prisustvu direktora škole i njegovih saradnika, predstavnika lokalne samouprave i učenika ove škole. Direktor škole Milan Božić je rekao da je vrednost ove mašine 20.000 eura i da je polovinu obezbedio grad Pirot, a drugu polovinu tehnička škola. Sigurno će ta mašina doprineti kvalitetu nastave naših učenika i daljem prilagođavanju tehničke škole potrebama tržišta rada. Do sada mi smo radili na mašinama, na klasičnim mašinama koje smo samostalno automatizovali preko računara. I sa tom opremom mi smo osvojili u Srbiji sve što se moglo osvojiti. Znači uvek smo među prve tri škole na bilo kom takmičenju vezano za CNC programiranje. Tako da očekujem još bolje rezultate. Prednosti su izuzetne, znači to je standard koji se koristi u industriji. U pitanju je Siemensova upravljačka jedinica i mi to nismo slučajno odabrali, jer smo želeli da naši učenici rade na standardnoj opremi. Pomoćnica gradonačelnika Milica Golubović je iskazala zadovoljstvo zbog rada ove mašine pomoću koje će deca moći da se usavršavaju i stiču znanje. Nama je cilj da se sve škole modernizuju. Mislim da smo danas na dobrom putu da realizujemo to kroz kupovinu CNC aparata. Dakle, grad Pirot je izdvojio polovinu sredstava, a pored toga naravno i za redovno održavanje tehničke škole. Dodala bih da je ranijih godina odrađen projekat modernizacije škole, tehničkoj školi, tako da možemo sa ponosom reći da je tehnička škola jedna od najboljih u Srbiji, a da će ova CNC mašina puno značiti u daljem radu i usavršavanju radnika. Dakle, učenike trebamo spremiti za radnike u privredi, dakle ono šta nedostaje, i trebamo uskladiti potrebe privrede sa ponudom školstva i preporučiti dakle deci da upisuju one smerove koje smatramo da su deficitarne, a u dogovoru sa Privrednom komorom i Nacionalnom službom za zapošljavanje. Lazar Dimov, tehničar drumskog saobraćaja u ovoj školi, kaže da im ova mašina dosta znači pri učenju i sticanju prakse i da će njegov maturski rad biti vezan za rad na ovoj mašini. Pa nama ova mašina dosta znači zato što je to prava industrijska mašina kako se koriste i u industriju, normalnoj proizvodnji. Tako da sada možemo da vidimo kako izgledaju te mašine i da praktično steknemo ta znanja iz proizvodnje. CNC mašina je vrsta obradne mašine koje sve operacije realizuje prema unetom alfanumeričkom kodu preko računarske upravljačke jedinice koja direktno upravlja radom mašine.